Konferencija o uslugama socijalne zaštite koje pružaju nevladine organizacije je pokazatelj da ministarstvo i civilni sektor nisu suprotstavljene strane, već partneri u realizaciji pružanja socijalne zaštite kako na lokalnom, tako i na ostalim nivoima. Sa stanovišta ministarstva značaj skupa je u otvaranju dijaloga sa nevladinim organizacijama. Ministarstvo upravo ovih dana menja zakon o socijalnoj zaštiti, novira ga, porodični zakon, donose se strateški dokumenti koji trebaju pravac socijalne zaštite da opredele u narednih 10 godina i ovo jeste prilika, prva od prilika gde ćemo mi javnosti predstaviti naš rad, ali i razmeniti iskustvo sa ljudima sa terena, jer ovi ljudi najbolje znaju šta se dešava na terenu. Naš princip jeste da mi odustanemo od principa da mi sedeći u kabinetu u Beogradu znamo najbolje šta se dešava recimo u Surdulici, nego da upravo ljudi sa terena prenesu svoje iskustvo i kažu nam šta treba da radimo, i mi od danas otvaramo jedan dijalog sa nevladnim organizacijama koji će se nastaviti i koji će u kontinuitetu trajati, jer hoćemo da zajedno dođemo do najboljih rešenja u Srbiji. Srbija ima jako dobar temelj, a ono što je neophodno kada je u pitanju socijalna zaštita koja izvire iz civilnog sektora, jeste dodatno poboljšati zakonodavni okvir te ukazati na dobre evropske prakse. Postoji stvari u kome smo mi prilično dobro pozicionirani, posebno Srbija u celom regionu, u smislu broja pružalaca usluga iz organizacija civilnog društva, znači onih grupa i ljudi koji su se samo organizovali da u svojoj zajednici krenu da naprave dnevne boravke za decu sa smetnjama u razvoju, da rade geronto usluge za ostarelo stanovništvo, da idu i pomažu da se položaj osoba sa invaliditetom kroz personalnu asistenciju, kroz druge vrste usluga popravi, i niz drugih vrlo, vrlo kvalitetnih stvari. Mislim da smo tu lider u smislu broja koji je etabliran i u smislu entuzijazma i volje i u smislu zakona, postojećeg zakona koji je otvorio vrata da organizacije civilnog društva mogu biti ravnopravni pružaoci usluga socijalne zaštite.